Kijev će žestoko udariti po ruskim ciljevima u Sevastopolju. Ruski oficir prvog ranga Vasilij Dandikin smatra da će Ukrajina upotrebiti rakete Neptun i da će mete biti sistemi protivvazdušne odbrane, aerodrome i fabrike, ali i luka u kojoj je smešten deo crnomorske flote. Neptun je analog sovjetskim krstarećim raketama. Takve rakete su također u službi ruskih trupa. Prema Dandikinu, ukrajinska strana je uspjela da modernizuje ovaj kompleks. Domet ove rakete je oko 250 km. Za Kijev je problem to što je pre početka sukoba sistem Neptun bio u službi samo jedne divizije Ukrajine, kaže Dandikin. Ekspert je primetio da se Neptun češće koristi za napade na morske ciljeve, ali da se raketa može koristiti i protiv kopnenih ciljeva. U Sevastopolju ima mnogo mogućih meta. Tu se nalaze naši sistemi protivvazdušne odbrane, aerodrom i preduzeća. Ne zaboravite da je ovo glavna baza crnomorske flote, dodao je Dandikin.